Usmena rasprava pred Upravnim sudom po tužbi mreže za afirmaciju nevladinog sektora zbog kršenja zakona o slobodnom pristupu informacijama u tenderskom postupku za uvalu Valdanos odložena je za 29. jun jer se nije pojavio niko od predstavnika Savjeta za privatizaciju. Sudija Upravnog suda Gordana Pot kazala je da nema dokaz da je Savjet za privatizaciju dobio poziv da prisustvuje današnjoj raspravi. Međutim, iz Mansa tvrde da to što se na raspravi nije pojavio niko od članova ne mijenja činjenicu da je Savjet za privatizaciju dokumente potpuno nelegalno držao tajnim, što uopšte nema uporište u zakonu o slobodnom pristupu informacijama. Predstavnik Mansa Vuk Maraš je ponovio da je Mans tražio dokumentaciju kojom se potvrđuje da je kompanija Cubus Lux imala promet od najmanje 100 miliona eura i da je poslovala 5 godina finansijski pozitivno. Traženo je i pismo o namjerama kojima Cubus potvrđuje partnerstvo sa firmama koje upravljaju hotelima sa 4+ zvjezdica i podatke o investicionom planu i bankarskim garancijama. Prema njegovim riječima, ovaj slučaj spada u negativan trend vlade koji je prisutan ne samo u slučaju Valdanosa, nego i kod vladinog aviona i njegove upotrebe, državljanstva bivšeg premijera Tajlanda Taksina Shinawatre i reprezentacije bivšeg premijera Mila Đukanovića. Nakon što je prethodni tender za zakup Valdanosa propao krajem februara, tenderska komisija je odlučila da novi tender raspiše u ponedjeljak na 90 umjesto 30 godina, kako je bilo definisano prvim tenderom.